Kao što smo pre 10 dana u Borču najavili, počeli su radovi na rekonstrukciji puta koji vodi od Bečevice prema Gornjem Milanovcu. Radovi na rekonstrukciji ove deonice puta izvodi firma PZP Kragujevac iz Kragujevca. Radovi se izvode u ukupnoj dužini od 5700 metara. Kao i za putevi u Borču, u Vrbetima, put koji vodi od Rogojevca prema Kragujevcu i put koji vodi pored restorana Maje Sol od državnog puta Kragujevac-Čačak prema Guncatima i Žunjama. I ovaj put je rezultat dogovora koje je opštinsko rukovodstvo opštine Knić uz posredovanje vlade Republike Srbije postiglo sa javnim preduzećem Putevi Srbije. Paralelno sa ovim radovima, od sutra počinje i asfaltiranje prve deonice puta u Borču u dužini od 1000 metara. Zbog redosleda zatvaranja puta, a da put ne bude zatvoren u dužem vremenskom periodu, put u Borču koji se radi u dužini od 3700 metara asfaltiraće se iz tri puta, to jest iz tri deonice. Paralelno sa ovim radovima, opštinsko rukovodstvo opštine Knić je iz svojih sredstava, to jest iz budžeta opštine Knić, ugovorilo radove za asfaltiranje puteva u Vučkovici, to je put koji vodi do škole u Vučkovici, puta u Ljubiću, zaseok Kosa, put u Gruži, zaseok Šumari, put u Toponici, zaseok Mandići, put u Kniću, zaseok Radovanovići, put u Žunjama, zaseok Petrovići i put u Borču, koji vodi od asfaltnog puta do asfaltiranog dela. Radovi na asfaltiranju ovih deonica puta počinju već od ponedeljka i radove na asfaltiranju ovih deonica puta izvodi firma Srbija Autoput. Javno komunalno preduzeće Komunalac Knić sa svojim pridruženim ekipama nastavlja radove na otklanjanju posledica poplava koje su zadesile opštinu Knić u junu 2019. godine. Trenutno se izvode radovi u Guberevcu, u Balosavama, Lipnici, Ljubiću, Gruži, Ljuljacima, Kusovcu, Žunjama. Nakon završetka ovih radova nastavit će se radovi i ostalih 36 sela opštine Knić, tako da će negde do kraja oktobra biti završeni radovi u svih 36 sela opštine Knić.